Evo, poštovni gledalci, večer ćemo pričati o nečemu što može biti sudbina dobrog dela naših sugrađana, bar kad je život posle pandemije u pitanju. Naravno, e, pretpostavljate da se radi o tome kako naći posao, kako do njega doći, kako se, da tako kažem, na jedan određeni način e, uortačiti sa državom da ono vreme koje umeđu vremenu provedete bude od e, pomoći za sve vas i za samu državu, odnosno koliko država može da vam pomogne da bi e, praktično opstali dok ne nađete neki adekvatan posao. Rekao bih pomalo i sumurna najava iz prostog razloga što ja već predpostavljam da i pored ovog paketa mera koji je donela vlada Srbije, bit će oni koji će ostati bez posla. Mislim da je to realno, ali vidjet ćemo u kakvom će objemu biti, u svakom slučaju ne u onom koji je uobičajni i očekivan. Moj večerašnji gost je Mihajlo Milutinović, direktor nacionalne službe za zapošljavanje u Valjivu. Dobrodošao. Hvala na pozivu i pozdrav svim gledalcima u iz televiziji. Evo ja prvo što sam već u samoj najavi rekao, a to je da sam pomalo izlokoban, a to je da će neki ljudi koji su koliko do juče imali ovaj posao, možda ostati bez njega. Možda će se desiti, što je ono najcrnija i negora varijanta, da se desi da i u porodici čak praktično svi malte ne ostanu bez posla. Ono što je bilo u posljednje vreme i tekako prisutno možda nekroz neki prosečan lični dohodak, bar za Valjevo, a to je da je većina porodica ponovo bila na dve plate, što je i tekako bitno i tekako važno. Evo sad, nenadano se pojavila ova pošast koja se zove pandemija i sad imamo jedan veliki problem, a to je da nam je privreda stala, da se nalazimo u domovima, da je pitanje kad se sve ovo završi, kako ćemo iz čitave ove priče isplivati, možda bi mi isplivali i dobro, međutim, okruženje evropsko, svetsko, nije baš tako, rekao bih, dobro i vidimo šta se događa po čitavom svetu, da ogroman broj ljudi ostaje bez posla. Kako vi to vidite? Pa znate šta? To postoji jedna realna opasnost. Međutim, prvi pokazatelji i prvi indikatori koje mi imamo, Govora je malo drugačiji. Ja ne znam možda evo samo kratkoročni efekt i međutim, zahvaljujući merama vlade Republike Srbije i predsjednika Aleksandra Vučića, ja mislim da postoji jedno veliko poverenje. Vidite, mi za ovo vreme imamo e, deset zahteva za naučanu naknadu koja su rešena i četiri koja nisu kompletna, pa kompletiramo jer mi radimo... Sada kažete to... da je 14 ljudi za sad ostalo Ta, bez posljednje. 14 ljudi je se nama javilo na evidenciju tražeći naučanu naknadu na koju oni imaju pravo. Znači, to, to je podatak koji stoji, što je iznenađujući, da je to e, mnogo manji broj nego š, kada je sve normalno. Apsolutno, ograđujem se, moguće da ljudi još nisu dovoljno upustili, da teže komuniciraju. Mi imamo veliki broj poziva telefonskih na dnevnom nivou gde ljudi se raspitaju šta, kako, i što je ljudski, što je negdje sasvim normalno. Međutim, u ovom trenutku ono što je kod nas stiglo, upravo to je ta slika. Znači, ljudi su u čekanju, postoji jedno veliko poverenje, ovaj set mera koji je vlada Republike Srbije dala je ozbiljan, respektabilan, to je jedan od iznos novca koji je za svako poštovanje. Kako će se to reflektovati na ukupno stanje? Pa vidite, moramo pogledati na mikro i makro nivou. Na nivou Republike mislim da će biti teže nego na nivou grada. Zašto? Zato što Valjevo u principu ima takvu strukturu privrednu gde nema sem krušika, neke velike firme koja mnogo ljudi uče. Mi smo smanjili za 50% zadnji četiri godine nezaposlenost upravo e, jer je ove ovaj mala i srednja preduzeća su absorbola veliki broj ljudi. Otišao je veliki broj ljudi u inostranstvo. Veliki problem može stvoriti prvo ako oni ljudi koji su bili u inostranstvu a to ako je granicu prešlo neke 300-600 hiljada ljudi, oni će sigurno doći i pojavit će se ovdje. Najmanji je problem da li će oni primati novčanu naknadu ili neće primati, ali će se oni sigurno pojaviti ovdje i bit će aktivni traživci posla. I to opet ako gledamo analitički imamo drugu stvar. Da su otešli uglavnom ljudi iz deficitarnih zanimanja, pre svega iz građevine. Vi ste sad imali e, preseće za puteve, To što se traži neki stotinak indijaca dođe da vozi kamione. Njihov direktor u Arivu kaže da oni koji su radili u fulu, znači više od 8 sati, imali su primanja preko 140.000 dinara na mesečnom nivou. Govorimo ne, o neto iznosu. Znači, s jedne strane, taj kadar koji je otišao, pre svega iz građevine, stvorio je ovdje jednu ogromnu prazninu, tako da su ta zanimanja postala deficiterna i ekstremno dobro plaćena. Verovato, ti ljudi mogu naći ovdje, jer posle svake krize se to je u ekonomiji već viđena stvar ide onaj proces oživljavanja idu keynsijanska ekonomija new deal to su javni radovi ide se na aktiviranje onih visoko radno angažovanih delatnosti. E sad opet na nivou države imamo problem što je dosta njih vezano za izradu komponenti. Ako vama stane automobilska industrija, to se automatski reflektuje. To da, je, je domino je efekt. Uglavno, mislim, ako stane u svetu. U, u svetu. Međutim, ja tu imam jednu drugu teoriju, možda je to i preambicijno s moje strane, da ja dajem neka rešenja na e, više nivou, ali jednostavno mislim, e, život je stao na jedno mesto. I on će se nastaviti ono koliko je sad su ispražnjeni magacini hrane i tako dalje i tako dalje, nastavit će se proizvodnja. Pa je ko je planirao da kupi kola, država mora u nekoliko prvih meseci da obezbedi firmama dobre kreditne linije, da obezbedi likvidnost i da obezbedi da ljudi imaju plate. Kako se taj e, točak za hukta, on će ići dalje, dalje, dalje i onda ćemo doći. Neće to ići ni brzo ni lako, ali jednostavno, e, to nas istorija uči posle svake velike krize, imali smo mi ovde velike krize, pa smo došli, bili smo na pragu da budemo jedna od ekonomija u Evropi koja ima najbrži rast. Zahvaljujući tome, mi imamo prostora da pomognemo svim građanima i da pomognemo privredi. Naravno, nisu ni resursi naši beskonačni, ali su dovoljni da se amortizuje ovaj prvi udar. Nakon prvog udara, kada poče, kada ja se nadam da će ovo što pre da se završi, Potrebno je sigurno, kažu godine, možda je godina se sve oporavi, ali vjerujte, ja to ne vidim tako. Potrebno je da ljudi se vrate na svoje radna mesta, da bi se vratili na svoje radna mesta, poslodavac ne može im platiti ako nisu zaradili. Taj, da kažemo, ciklus od proizvodnje do prodaje traje. Neki imaju repromaterijal, neki imaju nedovršenu proizvodnju, neki imaju dovršenu proizvodnju, oni koji imaju dovršenu proizvodnju, oni će je polako prodavati, bit će sigurno novac naj, najvažnija stvar, opet će doći po mene do pada cene nekretnina, ali već ovo nas vodi daleko van ove temu Lop, u koju mi je. O tom potom, ajmo da se vratimo na one koji su, da tako kažem, trenutno u problemu i koji treba prvo da komuniciraju s vama. Kako se trenutno komunicira s vama, šalteri su zatvoreni, e, prema tome samo je elektronska komunikacija moguća. E, koliko uopšte, dobro, uglavnom se radi o mlađem svetu, koliko Bilo to... Ima i starih. Ima i starih. Zde puno imate starih. Pa vidite, u principu i kad se ostane bez posla, prvo stradaju one koji su najstari, one kategorije teže za lica, pre svega oni ljudi koji su preko 50 godina. E, imamo dva puta. Jedan je putem elektronske pošte, drugi je putem klasične pošte. E, ja moram istaciti da je Nacionalna služba za zapošljavanje na nivou Republike prva e, prešla na ovakav način rada i komuniciranja. Znači, ministarstvo naše je bilo prvi u Srbiji koje je to uradilo uz postav. U početku, znate kako, u svakom e, poslu imate one porođajne muke, međutim, e, kako vreme odmiče, sistem se polako uhodava. Ja se zahvaljujem i svojim saradnicima, mi smo desetkovani, znate, kada, ste, kada su došli oni ljudi koji imaju hronične bolesti, kada oni koji imaju decu do 12 godina i tako dalje i tako dalje, kada se sve to predstavljalo i ovaj, odvojilo, ostalo se vrlo malo, mi možda radimo s nekih e, 25% od e, onog kapaciteta koje mi imamo kada normalno funkcionišemo. Međutim, e, veliki je broj telefonskih poziva. Mi radimo svaki dan, na sve te pozive se javljamo, ljudi su beskreno strpljivi i objašnjavaju e, ljudima njihova prava. Mi moramo shvatiti da u Srbiji još uvijek, nažalost, ima ljudi koji su nepismeni i funkcionalno i elementarno nepismeni. E sada, mi smo napravili jedan dramatičan skok Upravo u toj informačkoj tehnologiji pre deseta godina vi ste brojali kuće koje imaju jedan računar, sada imate i prenose računara i desktop, imate svaka kuća malte ne ima računar i mi smo tu strahovito napredovali i taj vid komunikacije se uspostavlja između nas i korisnika. I e, svakog dana to vidimo da se čini jedan određen pomak. Mi već smo donesli određene odluke, već smo odobravamo određena sredstva i tako dalje, kao prvi rezultat takvog načina rada. E, Nije šta je, to, ja se ko su, ko su oni koji sad... Evo, pa patite, da, doneli smo odluke, recimo, dali smo veterinarske, dve, tri firme veterinarske su dobili, doneli smo odluke i tako dalje. E, Zašto su dobi? dobri Dobili su odluke za nova zapošljavanja i tako dalje. Znači, pazite, tu e, nema više ovaj e, velikih problema. Oni koji znaju i to se uglavnom sad se odnosi sve to na privatni sektor. To posticajne posticajne, stvar, su posticajne sredstva. Posticajne to su aktivne bi... mere politike zapošljavanja, tako je. I tu se javljaju uglavnom sad privatnici. Država se, da kažem uslovno rečeno, imate i kod po javnom pozivu, da se mogu u određenim oblastima zdravstva, socijalne zaštite, prostate i tako dalje, da se, o, da konkurišu na ta sredstva, međutim, pre svega kod slučne prakse, međutim, o, u ovom trenutku kada je sve to, da kažemo, na nekom tihom hodu, a, ne, a, oni a, ti se zaktevi za ne rešavaju. Međutim, imate one stvari, veterinari, pa paste, oni su dnevno angažovani i, znači, ima put da se to reši. Što se tiče, recimo, lokalnog akcijnog plana za pošljavanja, <coughs> pardon, sve je produženo, produženo do 30. aprila, pošto će po svoj prilici ovo potrajati nešto duže, taj rok će se pomeriti. Znači, e, novac je spreman. Grad je recimo odvojio novac kompletno za sve one programe, za četiri programa koja ima i u tom trenutku grad je, a to se ukine, grad će e, raspisati, u stvari sve je raspisano već, odlučivaće, e sad šta je bitno kod produžetka rokova? Vlada je donela uredbu, kojom se regulišu rokovi, recimo, rok za žalbe, za sve pravne lekove, prodržao se na 30 dana od dana prestanka vanrednog stanja. 15 dana je, recimo, za razno oboještenje, uverenja i tako dalje, kojima rok ističe u okviru ovog vremena, kada su ovaj, kada je vanredno stanje. Znači, država reaguje, vidite, ovo je jedna stvara koju niko nije ni očekivao, potpuno nova i mnogo stvari se ovaj, rešava u hodu. A ko se žali, na šta se žali? Kako mislite? Vi ste rekli, produžava se rok žalbi. Pa žali? pazite, imali ste rešenje u novčanoj naknadi gde, recimo, je neko odbijen. I sad on hoće se žali, njemu je rok za žalbu isticao 25. marta ili recimo... Ja e, to malo da pojasnimo, ko je taj koji ima pravo na novčanu naknadu? Prnu novčanu naknadu imaju i slavna lica koja su e, bila u radnom odnosu. Stalni radni odnos stali, ili povremeni? Ne, ne, imate ovako. Znači oni moraju, sad, oni to vrlo dobro znaju, mora, imate pravo na 3, 6, 9 ili 12 meseci ili 24 meseca ako im je ostalo dve godine da ispunete bilo koji uslov za ovaj, odlazak u pensiju. Srazmjerno periodu koji ste proveli na radu, neprekidno, vi ostvarujete pravo na novčanu naknadu. I to je nesporno i to ljudi, ali vidite, nema ih sad. Ja sam rekao, deset je rešeno, četiri stoje, na, kako će biti, ne zna. Verovatno, ove mere vlade su i destimulisale poslodavce da daju otkaze. Jer oni očekuju, verovatno, da će svi oni koji su zadržali te ljude imati dodatne benefite. Možda kod kreditnog zaduživanja, kod obaveza prema državi i tako dalje i tako dalje. Ono što je po meni dobro, što država je svoje obaveze rekla, ok, prebacit ćemo na 21. 22. godinu, ne otpisuje se ništa. Kada stanu ti ljudi na noge, oni će svoje obaveze koje imaju ispuniti i to je jedan dobar, zdrav i kvalitetan ovaj, koncept. Znači, u tom delu nema. Kod Aktiv, šta imamo još? Recimo, imali smo, dosta smo bili angažovani na nivou cijele nacionalne službe, na nivou Srbije, 127 lekara, specijalista je postojalo. I onda smo mi, cijela Srbija, jednostavno kontaktirali smo svi sa tim ljudima, prvo sa specijalistima, da ih angažujemo i da se uključe u ovaj posao. Nakon toga smo e, na nivou grada, znamo svi velo dobro da je 20 tak medijskih sestara i tehničara, negde 22. 23. nemojte me držati za reč, zasnovalo radni odnos na tri meseca sa e, ministarstvom zdravlja, da su tu ekspres obezbeđene saglasnosti i tako dalje, čini mi se tri lekara i da je to u jednom delu relaksirano. Ono što meni je recimo bilo vrlo zanimljivo, vrlo indikativno, to je da su recimo kada smo tražili volontere, od devet lekara, četiri su prihvatili da volontiraju, koji su na našoj evidenciji, od 74 menjske sestre i tehničara 21 je prihvatio da radi znači volontarski. To govori o dve stvari. Govori o nivou svesti govori, ja mogu reći u ovom trenutku i o patriotizmu. Pa dobro, i ljudi se i nadaju ako budu sad pa, odradili posao. Pa pazite, ono, ono je neko je dobro rekao, neko je dobro rekao i ja zaista mislim da, da bi to bilo u najmanju ruku korektno. Oni ljudi koji su sad prihvatili da volontiraju, oni ljudi koji su, se, koji su prihvatili posao na tri mjesta, pre sve, mjesta pre svega volonteri, u nekoj ra narednoj raspodeli zaslužuju apsolutno da imaju prioritet priliko zapošljavanja i to treba da stoji jasno, to treba da stoji zvanično. Ok, ti ljudi su u najtežem trenutku za državu, shvatili ozbiljnost, odgovornost, vratili su države i vidite, ako neko u krizi reaguje kako treba, na njega možete uvijek računati. im pa u ovom paketu mera vidite još posao za vas, s obzirom da se radi o ogromnim parama i verovatno će biti tu i određene vrsta stimulansa? Pa bit će, pasite, naš je osnovni posao ovom će biti ukoliko budu viškovi, e, ra, viškovi, ovaj, gledanika, da ih mi moramo, znači, izbrinjavati, rešavati njihova prava, to je prva stvar, ja se nadam da to neće biti u nekom velikom obimu, ne zbog posla što se ja plašim, nego čisto zbog cele države i zbog ekonomije. Recimo, mi sad uopšte ne radimo procene radne sposobnosti koje smo radili, jer jednostavno to ne možete, ne mogu stranke da vam dolaze na komisiju, lekarske komisije ne zasedaju i to je jedan posao koji je arhiviran do daljnjeg. To je posao koji ne radim. E, biće, verovatno će tu biti i obuke, i biće i prekvalifikacije, biće, verovatno će se puno raditi i od strane psihologa sa onim ljudima koji su ostali bez posla, jer znate kako, kažu gubitak posla je po nekom bolu, po intenzitetu, po stresu, po traumom koji doživite, drugi posle gubitka nekog iz najuže porodice. I to je nešto dramatično gde ljudi jednostavno da im se sve sruši, ono što ste vi dobro rekli u prvom delu izlaganja, valjivo je naviklo na dve plate, znate kako, podizuje se polako nivo i, i životni standard i svima je bilo lepo, svi smo bili malo komotni, lepše nam je bilo, nije bilo to grča, da kažemo, na dnevnom nivou, da li ću ili neću. Čim imate dve plate, vi servisirate sve svoje ovaj, obaveze, ako vi servisirate obaveze, rade javna preduzeća i sve ide kako treba, to je jedan krug gde jednostavno sve kad funkcioniše nemate nikakvog problema. Ja, ja gledam e, i kako je grad funkcionisao. Ja moram ovom prilikom da se zahvalim i u štabu, u gradskom štabu za van situacije, Oni su nama izašli u susret pre svega u opremi, kompletno sve što nam je trebalo kao službi, ne samo nama, apsolutno svim službama koje su se pojavile sa zahtjevom izašli su susret u sladu sa mogućnostima. E, recimo, vršili su dva puta kompletno, sad su u subotu radili dezinfekciju svih e, prostorija u našoj nacionalnoj službi, pre toga su još jednom, jer pre uvođenja ovaj stanja mi smo zaista imali jednu ogromnu frekvenciju na dnevnom nivou. Sada ljudi, recimo, ne moraju da overavaju... Vratili vi zaraženi? da kucnem u drvo, za Hvala. sada nema. Pa dobro, to je opasnost je postala, ja mislim već vero, verovatno i prošla s obzirom da vi praktično više ne primate. Ne, mi ne primamo, mi sa strankama ne radimo, apsolutno nijedna od naših usluga koje pro, e, pružamo više nema a, kontakta, što bi rekli fracuzi, tet sa strankama. Vajva je pr neposredno pred e, proglašenje pandemije bilo grad koji je imao relativno malo nezaposlenih i među onom, onim brojem koji su bili nezaposleni, veliki broj njih praktično bi veoma teško uopšte i našao posao iz prostog razloga što je deo starijih, kao što ste malo prerekli, ili je deo oni koji su već dugi niz u potrazi za ne poslom i koriste i određene benefite koje pruža ovaj, prijava na Nacionalnu službu za zapošljavanje. Bilo je strašno mnogo ljudi koji su praktično traženi od strane poslodavaca, međutim oni nisu mogli do njih da doću. Mislite li da će posle ovoga da dođe do neke preraspodele i koliko vi možete uopšte u tome da učestvujete i pomognete? Jer bit će firmi koje će imati posla, ali verovatno A, će biti i oni koji će biti u teškim problemima. Pa vidite jednu stvar kako kriza rađa neke stvari. Pogledajte e, viziri koji se koriste u zaštiti pre svega medicinskog osoblja i svog onog osoblja koje je u funkciji suzbijanja koronavirusa, koristi vizire. Ti viziri su uvoženi. Sa desetak dana privatne firme, pojedinci, uspjeli su naprave apsolutno ništa lošije od onog... Od nas u Valjevu. Tako i u Valjevu se radi, radi se u celoj Srbiji. Tok se nekaš, za deset dana su se ljudi preorijentisali i rade to na tri, nekaš tapače, varijantama, u tehnički deo se ne razume, ali vidim da ti proizvodi izlaze da se nude na tršištu. Ne kažem, e, rekao sam u prvom delu razgovora koji smo imali da, o, da je ogroman broj ljudi otišao u inostranstvo, pre svega u oblasti građevine i medicinskih radnika. To su bila deficitarna zanimanja, vozači, mašinovoći. Pa ste, to više da nađete. I oni su imali enormne plate i u našim uslovima. Znate kako, dođe vam neko sa srednjostručnom spremom da ima veću platu nego, pa da ne kažemo, ajde, Ono gde imamo svi poštovanje, imam i ja, prema lekaru, specijalisti, hirurgu ili apsolutno bilo kom drugom lekaru, specijalisti ili zašto jedan jako težak fakultet, gde vaša edukacija traje do nekih 30 i nešto godina i ono što kažem, imate kontinuiranu edukaciju do kraja života, jer jednostavno ne smete, dozvolite da, da vas vreme pregazi, a svaki dan se nešto novo pojavljuje. I sad vi imate situaciju da kardiohirurg, neurohirurg, nije bitno, ima da mislim, bez uh, ikakve želje da podcenim bilo koga, ali po meni to nije u redu. Da ima duplo veću platu neki rukovac gradevićevinskom mašinom ili armirač. Zašto? Pa zato što su uh, zakoni ponude i tražnje neumoljivi, što jednostavno imali ste s jedne strane veliku tražnju, malu ponudu, I apsolutno, onda s druge strane, onaj ko je tražao može da diktira uslove, postavlja uslove koji apsolutno su bili nerealni. Mislim da će se sad u ovoj fazi to iznivelisati, dok oni ponovo ne odu napolje, oni će biti deo i mislim da će taj građevinski sektor stanogradnje i tako dalje, prvi se ovaj, aktivirati, jer on na stotine delatnosti malih uključujete u izgradnjenog stana, To je bezbroj delatnosti od proizvodnje gožja, cementa, grazinskog materijala i tako dalje i tako dalje. Taj proces traje šest mjeseci, godinu dana, zavisi koliko je ko efikasan i to je znači onaj prvi put kada kad će da se priča zavrti. Automatski kako to krene, krene i ostalo, sa strane bočno da puni taj projekat i to je to. Pa dobro, ja ne bih načinjao tu priču, ali očigodno da kad se tržište uredi, onda će se doći i do ovih cena kad se bude na sve to plaćale, rekao bih, sve kompletne dažbine, kada ti ljudi budu prestali malo manje da rade, rekao bih, i na crno, onda ćemo imati više sestava u budžetima, pa ćemo moći da se povećaju i plate ovih koji Absolut, zaslužuju. U ostalom, evo sad, sad ćemo sad, Lekari su prvi na udaru na, ta, i tu nema, nema dileme. Najviše ih je i obolelih. Ostao osta je danas je bio Najviše ih je i obolelih. I šta sad? Pasite, oni, on, on, oni su životno ugroženi. Oni nemaju beneficirani staž. I ko će sad pa, pa ste, oni da to plaće? Ja sam danas bio u sticam okolnosti kada je kod gradonačnika došao njegov kolega s ginekologije koji je četiri dana proveo u bolnici. Neće se da govorimo o kome se radi, nije bitno, ali četiri dana je čovjek živeo u bolnici. Pa koji je to novac koji treba da mu da, da on četiri dana bude odvojen, da živi, ne bojnički, da radi pod skafanderom, čovjek kaže koji u savršenoj kondici, kaže, verujte, meni to već fizički predstavlja problem. E, jednostavno, kada dođe kriza i kada se svi razvolimo, mi se setimo onda, recimo, doktora i takvih zanimanja. Ali, ono što, da se vratimo na moj posao i posao naše službe, Mi ćemo imati evidenciju svih tih ljudi. Mi imamo svake godine obuke. Mi ćemo onda vršiti te obuke za zanimanja koje će se pojaviti u datnom trenutku kao deficitne. Vrlo je bitno imati ažurne evidencije. Mi smo u ovom trenutku, mi smo za jedno popodne, verujte, dobili smo mail u 14.50 do policijskog časa. Mi smo kompletno vezano sve za zdravstvene radnike isporučili sporučili e, kabinetu našeg direktora. On je dalje karesvano ministarstvo. Znači, evidencije koje su ažurne, koje su na kvalitetan način vođene, i naš jedinstveni informacijski sistem je vrlo dobar, i mi možemo sve to da uradimo u izuzetno kratkom roku. Znači, mi, kako smo uspjeli? Pa nije to i naš pa da kažem, ima i našeg udjela sigurno, ali i nekih e, makroekonomskih stvari, da sa recimo 9800 nezaposlenih siđemo, siđemo na 4500, 4300 i nama je da je bilo sve normalno bio target da se spustimo ispod 4000 i ono što vi kažete, mi bi mogli realno da ponudimo od 1500 do 2000 ljudi koji bi mogli da rade ovaj, ili je došao veliki investitor. Možda nije vreme, ali evo ja Želim opet da vratim jednu priču. Ipak ljudi vole više da rade u društvenom sektoru. Ne vole da rade u privatnom sektoru, iako, kao što ste malo projekli, neki plaćaju enormno pojedina zanimanja u odnosu na ono što je objektivno u državnim službama. Međutim, vidjeli smo što se događalo kada je Krušin primao radnu snagu, vidimo što se događa kada... Javna, javne službe, javno preduzeće, institucije traže radnu snagu, tu je interesovanje daleko i kudikamo veće nego kad se pojave privatnici. Gotovo u posljednje vreme nisu mogli da dođu do radne snage. Ni kvalitetne, ni nekvalitetne. Pa vidite, tu je ono, prvo što sam ja rekao, to je osjećaj sigurnosti. Ljudi kada dođu u javni sektor, oni smatraju da je njima posao taj za garantovan do pensije. Ono što bi trebalo, što bi trebalo se razvije, to je konkurentnost. Konkurentnost svakog radnog mesta, ocena. Da li je koliko me simpatičan ili nije, to je, što ja kažem, priča za popodne. Jednostavno, treba, kao što je bilo u vojci, To se dugo odlaže, ali jednostavno mislimo moraju se uvesti e, platne razredi, mora se uvesti, odvojiti se rado. Platni vi liče mi na uranilovku, ali... Pa dobro. ne liče, ne liče, znate kako, vi ćete imati, e, mora se odvojiti rado od nerada, znanje o neznanje. Morate razviti konkurentnost. Ako će razlika između dva platne grupe ili recimo dva zvanja, šefa ili načelnika, biti značajna, e, onda će se sigurno ljudi boriti da dođu na to zvanje. Ja Otvorit će boli... se drugi problem. Dobro. Znaš što ćete reći? E, ko, ko će da ocenjuje? Da ne bude ono, muzej čuva ministar Andrija, ako čuva muzej od ministra. Ali jednostavno, oni ljudi koji imaju kvalitet i znanja, znanje, oni nađu svoj put i njih traže i ja kažem, svako od nas zaradi tačno koliko na tržištu uredi. Ni manje, ni više. Dobro. Ja se zahvaljujem što smo popričali o ovoj temi. U svakom slučaju, nacionalna služba može biti i tekako interesantna, pogotovo u periodu kada budemo dobili prve rezultate, kako će se kretati dakle kao bih ta tržišna utakmica i kako će, kuda će krenuti naša srpska privreda. Ja se uznam da neće biti mnogo izgubljenih radnih mesta, da će za vas biti malo manje posla, međutim vremena ne diktira samo Srbija, ne diktira naše okruženje. Očigledno da ta investicijalna aktivnost može da strašno padne i onda može da nastane i veliki problem. Pa pazite, zahvaljujući ovim merama aktivne politike, novcu koji za tu namenu odvoje, kada ovo sve prođe, te pare su operativne. Kroz te pare, veliki broj ljudi će ili početi biznis, ili će se zaposliti kod nekoga, ili će i kroz programe pripravnika koji je nov program, obezbediti sebi mjesto e, po suncem, kroz javne radove. Znači, sve to kreće onog Da, ne možemo se, kre... se, ne možemo se vrtiti u jednom začarom Ne, grubu. ne, ne, naravno, naravno. Vidimo i kaka je strategija već sad velikih sila, bar kad je pandemija u pitanju, potpuno je različita prepoznajemo ove velike sile, mnogo ljudne narode koji ne mare baš mnogo koliko će ljudi izgubiti. Pa imaju reserve. I opet, i opet imamo s druge strane nas koji, eto, pokušavamo da to svedemo na najmanju moguću meru i ljudi su malte ne izolovani zbog toga i tako dalje. Vidite, mere izolacije u velikim zemljama ovog tipa ne postoje. Jednostavno oni već ljude broje kao u ratu. To će biti žrtva za neko dobro da oni krenu brzo da nastave da rade ciklus. i da krenu u neki pa, novi imate, ciklus. Imate i teza da će više žrtova biti zbog ekonomije nego zbog pandemije. To Amerika recimo kaže. To pa je ja, ja upravo to kažem, pa ne bih rekao da je samo Amerika, vidi se tu po stavu svih ovih velikih ekonomija i svih velikih zemalja, ali očigledno da ako im vode ekonomija dole, da će nastati već problemi nego ako nestane jedan, rekao bih, broj ljudi, ali šta da se radi. Drugačiji pa su svi. Pa pazite, nije ovo, ni prva svjetska Zadnja je bila 2008. godine velika kriza. Dobro, to je bila klasična kada... ekonomska, ekonomska kriza. Ogromna, pazite, A ekonomska, ogromna. tu ogromnih razmera. Tu, tu lako veliki izlaze. Na ovo nisu mogli da utiču. Pa pazite. Ovo nije po njihovoj volji baš došlo. Pa nije došlo. Nije Sad su vrlo... Ne, ovdje, znate šta je problem? Ovo što nije bilo predvidivo. Znate, ovo je za tri mjeseca se cijela priča desila. Vi kada imate veliku krizu koja je izazvana ekonomskim parametrima, vi je pratite i vi tačno znate kada će doći. Vi pratite određene pokazatelje, njihov pad ili rast, apsolutno vam govore nepogrešivo šta vas čeka, cena bezanske proizvoda, proizvodnja i tako dalje i tako dalje. I to su jasni kriteriju. Šta možda <laughs> vidite, cena na 20 dolara po barelu, mislim, to sve dolazi, dolazi, ali ja lično mislim, ja lično mislim da će da ima Srbija ima dobru ekonomiju, ima značajne rezerve i sad ne može niko iz ovog izaći neokrznut, okrznut, ovo će biti jako bolno, ali ipak mislim da ćemo mi kao zemlja značajno brže izaći iz svih ovih problema nego drugi. Evo, poštani gledalci, bio je to moj razgovor sa Mihajlom Milutinovićem, direktorom nacionalne službe za zapošljavanje. Uzdam se da vam ta služba neće trebati. To je ono što vam ovako najiskrenije želim iz prostog razloga što svaka kriza donosi svoje žrtve, one mogu biti ljudske, što je, mora se priznati i najteže, pogotovo za nas južnjačke narode koji na to gledamo nekako na drugačiji način, a kao što vidite, ja vrlo pedantno pratim što se događa baš upravo u tom bogatom svetu, ono je baš i ne mari mnogo, rekao bi, za ljudske živote, koliko mari za to, koju će poziciju zauzeti na jednoj polici kada ova epidemija prođe, a ona mora da prođe. Oni koji budu tu na vrhu, gore na samom vrhu police, verovatno će dobiti ubrzanje koje drugi će veoma teško pratiti i diktirati nekom daljom ekonomijom, bar kad je sve tu pitanju. I tu je trenutno velika borba i to treba i ovu rekao bih, pandemiju i na taj način pratiti iz prostog razloga što jednostavno možda će svet, bar u ekonomskom smislu, izgledati drugačije posle svega ovoga, ali o tom potom. Svi vide svoju šansu. I Rusija, i Kina, i Amerika, i zemlje Zapada, i Evropska unija koja je konačno shvatila da je u jednom velikom problemu ukoliko bude usporena kao što je do sada bila. Idemo dalje s emisijom.